Dobar dan, poštovani gledaoci. Demobilisani borci i pripadnici drugih boračkih udruženja protestirali su pred vladom federacije. Onda su uslijedili dugotrajni pregovori s nadležnim ministrom Salkom Bukvarevićem. Borci su od izvršne vlasti u federaciji zatražili da usvoji rezoluciju u kojoj su tri glavna zahtjeva. Jedinstven registar boraca, jedno boračko udruženje i borački dodatak. Protesti su završeni, a nakon pregovora koji su trajali nekoliko sati, iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine dobili su garanciju da će izvršiti pritisak na parlament da rezolucija bude usvojena. Razgovori su jako teški bili. Ekipa koja je postavljena od strane vlade Federacije Bosne i Hercegovine je jako dobro bila pripremljena za današnji sastanak. Oni su rekli da su zahtjevi opravdani, da su oni zakoniti, naročito registar o korištenju prava i registar branilaca. Konkretno nije bilo pomaka osim da smo prvi put vidjeli da mu je stalo da ovo ide u dobrom smjeru. Dogovorili smo sastanak sa svim predstavnicima boračkih udruženja za petak za 2 sata i obećali su da će se raditi ubrzano. Koliko će oni to ispuniti, to ćemo vidjeti. Nekoliko stotina boraca okupilo se danas ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine i čekalo kraj pregovora. Potjeran urad, 21 godinu obiru. Nije to što sam došao. Pa očekujem da nam se ispune uslovi koje mi tražimo. Očekujem da se donese zakon, borački zakon, jedinstven borački zakon kao što je imao Tito u Jugoslaviji. Ja ne mogu stvarno da shvatim gospodina Salku i ove ljude kad kažu 20 godina govori mi ćemo prioritet zapošljavanja demobilisanih boraca. Gospodine Bukvareviću, nama je 57 godina, moj sin je na birovu, hoćeš mene da zaposliš. Nakon završenog sastanka usaglasili su se da je ovo prvi pomak kada su u pitanju njihova prava i bez incidenata se vratili svojim kućama. Egipat i Francuska oplakuju 66 osoba koje su poginule u padu aviona Egypt Aira na letu od Pariza do Kaira. Nijedna opcija kao razlog pada nije isključena, pa čak ni terorizam. Grčka obalska straža izvijestila je da su pronađeni dijelovi aviona Egypt Aira, koji je letio na relaciji Pariz-Kairo. Na ovom letu bilo je 66 osoba, najviše Egipćana i Francuza, te dvije bebe i jedno dijete. Let MS-804 je nešto iza 2 sata ujutro nestao s radara grčkoj kontroli leta, koja je bila i najbliža, a prije toga nije oglasio uzbunu niti je zatražio pomoć. Prema riječima grčkog ministra odbrane, posljednje 2 minute leta bile su kritične. U te 2 minute avion je prvo skrenuo 90 stepeni ulijevo, te pao s visine 37.000 stopa ili 11.300 metara na visinu od 4.500 metara. Nakon toga je skrenuo 360 stepeni udesno, spustivši se na visinu od 10.000 stopa, prije nego što je nestao nekih 15 milja unutar egipatskog zračnog prostora, kazao je Kamenos. Egipatski ministar za civilnu avijaciju Fathi na konferenciji za medije kazao je da je najvjerovatnije uzrok pada aviona MS-804 teroristički akt. Grčka obalska straža te druge nadležne agencije uočile su dijelove aviona na mjestu s kojeg je posljednji put zabilježen njegov signal. U potragu za avionom uključili su se i brodovi koji su se našli u blizini, a u narednim danima u istragu će se uključiti francuske i egipatske vlasti. Ministar sigurnosti Mektić održao je vanrednu preskonferenciju na kojoj je govorio o napadima koje na njega vrše RTS i samoproglašeni ekspert Dževad Galijašević. Prema mišljenju Dževada Galijaševića, glavni problem za sigurnost RS-a je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Rekao je da je Mektić usvojeni Hrvat, da diploma koju koristi nije validna, te da je izvršilac obavještajnih poslova MUP-a Hrvatske. Smatra da je ministar počinio krivično djelo lažnog predstavljanja, te da je zloupotrebom položaja protivpravno stekao imovinsku korist. Nakon svega uslijedila je reakcija Mektića, koji kaže da je RTRS najveći medijski trovač u Bosni i Hercegovini, jer kako kaže, zajedno s Galijaševićem širi nacionalizam i teški fašizam. Pa jel treba da se ja upustim da ja pričam sad takve priče? Ne znam za direktora RTS-a šta se pita po Banja Luci priča. S kim se sve flertuje i zašto ima tako jaku zalećinu? Ma ne interesuje me to njegov privatni život. Halo, ne interesuje me. Interesuje me samo posao. Kritikujte me, slobodno me kritikujte. Kako god mislite u smislu da ja radim ili ne radim, ali nemojte mi rušiti ovaj. Šta treba majka da doživi možda ni udar? 80 i nešta godina. Mektić je pozvao RAK da utvrdi ko je odgovoran za sve što se o njemu piše. Sve se kuha u kabinetu Milorada Dodika.
Sve ovo prolazi cenzuru Milorada Dodika. Izmišljeni. Pozivam ga da zaustavi ovo. Ovo ide previše daleko. Javno pozivam regulatornu agenciju sada. I ovo ću im dostaviti i ovo ću zahtijevati. Da se preispita ovakav način govora koji se plasira pute televizije iz Banja Luke i sačuva i da se preispita i da se utvrdi tu ovaj pitanje odgovornosti. RS neće priznati rezultate popisa koji će biti objavljeni po jedinstvenom programu, kazao je predsjednik RS-a. On je također odgovorio i na optužbe Dragana Nektića. Predsjednik RS-a Milorad Dodik izjavio je da je odluka direktora Agencije za statistiku BiH Velimira Jukića u vezi s objavom rezultata popisa iz 2013. godine nezakonita i neprihvatljiva za RS. Zavod za statistiku RS-a će, kako je rekao, tražiti da se rezultati popisa objave u skladu sa zakonom. Dodik je na preskonferenciji istakao da je ovom odlukom direktor Agencije za statistiku BiH zloupotrijebio svoj položaj. Popis koji predstavlja značajan problem u Bosni i Hercegovini već duži niz decenija i ovaj put dobio je predznak jedne špekulativne aktivnosti na način kako je to urađeno jučer u Sarajevu. Zatražio je da se pitanje popisa nađe i pred Vijećem ministara Bosni i Hercegovine i da odluka o objavi rezultata popisa bude suspendirana. Pozvao je srpske predstavnike da, ukoliko se to ne desi, ne učestvuju u daljem radu i odlučivanju Vijeća ministara. Još jednom je ponovio da izjava banjalučkog biskupa Franje Komarice, kojom je Banja Luku uporedio s Blajburgom, ne doprinosi stabilizaciji odnosa. Potrebno je, kaže, pozvati Komaricu da se izvini i ogradi se od ove izjave, jer drugačije neće biti saradnje i razvijanja dobrih odnosa. Upitan da prokomentira današnje izjave ministra sigurnosti BiH Dragana Mektića da kontrolira RTRS, Dodik je odgovorio da to nije tačno i da je RTRS nezavisni javni servis, dodavši da je danas zvao Mektića, koji mu je preko sekretarice poručio da nema s njim o čemu razgovarati. Glavna tužiteljica kantona Sarajevo Dalida Burzić zatražila je od glavnog federalnog tužioca da istraži njen rad, kao i njenih saradnika u slučaju ubistva Dženana Memića. Glavna tužiteljica Sarajevskog kantonalnog tužilaštva Dalida Burzić zatražila je od glavnog federalnog tužioca da izvrši nadzor nad njenim, ali i radom postupajućeg tužioca u predmetu koji se odnosi na ubistvo Dženana Memića. Istovremeno, Burzić je i od glavnog disciplinskog tužioca zatražila da utvrdi ima li elemenata odgovornosti postupajućeg tužioca i glavne tužiteljice u istom predmetu. Podsjećamo, Dženan je prije 3 mjeseca pod još neutvrđenim okolnostima ubijen u Velikoj aleji na Iliđi dok je bio u društvu djevojke Alise Mutap. Ubice još nisu uhapšene. Na protestima održanim u utorak, kojima je prisustvovalo više stotina građana, demonstranti su zatražili ostavku Burzić jer ovo ubistvo još nije rasvjetljeno. Nastavljaju se problemi za svjetskog bokserskog šampiona Adnana Ćatića. Adnan Ćatić je skinut s lista super srednje kategorije bokserskih organizacija. Ćatić je nedavno osvojio titulu prvaka svijeta pobjedom protiv Rusa Fjodora Čudinova, ali nakon meča je pao na doping testu i sada mu prijeti oduzimanje titule. Trenutno je u iščekivanju B uzorka doping testa, koji će konačno odrediti njegovu sportsku sudbinu, a do tada će zadržati naslov VBA prvaka. Toliko u 6:06, poštovani gledaoci. U nastavku pogledajte zelenu travu, a mi smo sa vama opet u 7 sati.